žena u Bosni i Hercegovini nije sigurna od rodno zasnovanog nasilja. Upravo zato je jako važno da svaka od nas dobije alat da ono što joj se dešava prepozna i prijavi. Mediji u Bosni i Hercegovini imaju obavezu da taj alat učine opštim dobrom. Marginalizovane grupe žena u Bosni i Hercegovini često su nevidljive i ne dobiju adekvatnu zaštitu, ali to ne znači da ne doživljavaju rodno zasnovano nasilje. To što nasilje nije zabilježeno ne znači da se nije desilo. Pitanje je samo da li smo našli odgovarajući odgovor na ovu pojavu, odnosno da li smo je pravovremeno spriječili ili na adekvatan način sankcionisali.